Redovnom kontrolom pijaće vode na teritoriji opštine Novi Kneževac utvrđeno je prisustvo arsena u koncentraciji većoj od dozvoljene. Stoga je Pokrajinski sekretarijat za sanitarni nadzor i javno zdravlje izdao rešenje o privremenoj zabrani korišćenja pijaće vode u naseljima Novi Kneževac i Srpski Krstur. Prema rečima naše sagovornice, direktorice javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar, reč je o višedecenijskom problemu sa kojim se susreću stanovnici opštine Novi Kneževac, ali i cele Vojvodine. Na osnovu hemijske analize vode za piće, količina arsena je neznatno prekoračila dozvoljenu koncentraciju propisanu pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Glavni razlog hemijske neispravnosti je kvalitet sirove vode iz dubinskih vodonosnih slojeva koji je određen prirodnim sastavom vode. Na teritoriji opštine Novi Kneževac voda se crpi pomoću bunara iz podzemnih vodonosnih slojeva sa dubine od 180 do 220 metara. Sve zavisi od dubine na kojoj se nalazi taj vodonosni sloj. Hemijski sastav vode je uslovljen geološkim prilikama vodonosnog sloja izvorišta vodosnabdevanja i zbog toga bez izgrađene fabrike vode ne mogu se zadovoljiti pravilnikom propisane granične koncentracije. Dok se na mikrobiološku neispravnost može uticati hlorizacijom, postavljanjem uređaja za prečišćavanje i rekonstrukcijom vodovodne mreže, što je prema rečima naše sagovornice i urađeno, te su i mikrobiološki nalazi vode uredni, hemijski sastav vode uslovljen je geološkim faktorima. Ona je potvrdila da su učinjeni koraci na rešavanju ovog problema i ovom prilikom apelovala na sugrađane da do daljnjeg vodu ne koriste za piće. Koliko god je moguće, izbjegavaju da koriste vodu za piće. Iako se radi, samo kako sam već rekla, o neznatnom povećanju koncentracije arsena, gde u pitanju po rezultatima ispitivanja povećanje kod druge i treće decimale. To svakako ne znači da ne treba da se reaguje, pa smo već zakazali vanredno ispitivanje vode i o rezultatima ćemo blagovremeno obavestiti naše građane. Javnom komunalnom preduzeću i lokalnoj samoupravi jedan od prioriteta je da u narednom periodu reši ovo pitanje putem ulaganja u objekte i opremu za savremeno prečišćavanje vode za piće, a sve u cilju kako kvalitet vode ne bi uticao na zdravlje građana. Jedino na taj način se može rešiti sa ovakvom vrstom ulaganja. U opštini Novi Kneževac postoji 7 samostalnih vodovodnih sistema dužine od oko 109 km. Prema dobijenim nalazima, analiza vode uzetih sa 23 mesta u opštini, koje su urađene u laboratoriji Zavoda za javno zdravlje u Kikindi, najveća izmerena koncentracija arsena u vodi je u Novom Kneževcu, nešto više od 0,03 mg po litru, dok je u Đali izmereno manje od 0,01 mg po litru, koliko je dozvoljena količina.